nastavku emisije pričamo malo i na temu sporta. Naime, najavljujemo takmičenje koje će se održati 16. jula na rumskom bazenu Borkovac. Tim povodom trener Iron Fita sa nama, Bojan Maravić. Dobro nam došao. Dobar dan, hvala na pozivu. Najavila u uvodnoj reči, dakle u pitanju je takmičenje u funkcionalnom fitnessu koje ima svoj naziv. Šta je to što nas očekuje i šta podrazumeva jedno takmičenje u funkcionalnom fitnessu? Tako je, takmičenje u funkcionalnom fitnessu pod nazivom Rustirano Challenge 2016. godine. Održavamo ga na bazenu Borkovac. To je takmičenje u funkcionalnom fitnessu, znači sve vežbe koje su uvrštene u sve sportove, od atletike, plivanja, dizanja tegova, veslanja, sve će biti toga dana na bazenu. Prvi put sada organizujemo takmičenje na bazenu i prvi put ćemo organizovati plivanje. Takmičenje pod nazivom Bodyweight Challenge organizujemo sada prvi put. Imamo 4 kategorije. Što se tiče juniora, znači tu će biti momci i devojke koji su godina uzrasta do 18 godina. Oni će se takmičiti, kod njih neće biti plivanja. Biće trčanje, veslanje, podizanje nekih manjih težina, više sa svojom težinom će se izvojiti vežbe. Master kategorija, to su takmičari znači, koji su malo stariji, oni 35 godina pa na više, što ne znači da su nešto lošije spremnosti od ostalih takmičara, stvarno su spremni i ljudi, i momci i žene. Oni će imati plivanje, imaće isto veslanje, imaće trčanje, preskakanje vijače, podizanje tegova i vežbe sa sopstvenom težinom. Scale kategorija, to je malo slabija kategorija od elitne kategorije, imaće malo lakše vežbe od njih i isto također neće biti plivanja. Elitna kategorija, tu očekujemo najspremnije takmičare i takmičarke iz čitave Srbije. Kako iz čitave Srbije, tako i šire. Najavili su nam se prijatelji iz Crne Gore, iz Herceg Novog, iz CrossFit kluba Adriatik i takmičari iz CrossFit kluba iz Podgorice, Spartanac Montenegro. Tako da očekujemo njih kao i kažem najspremnije takmičare i takmičarke u CrossFitu, stvarno ozbiljni momci i devojke koji se profesionalno bave sa tim, koji će doći u subotu kod nas na bazen. To slobodno može da znači da je u pitanju međunarodnog karaktera takmičenja? Pa nadamo se, da. Juče mi se momak javio, imali su neki problem. Trenutno nije sigurno da li će doći ili neće, ali očekujemo da će da dođu. Ako dođu, znači međunarodnog karaktera. Kada govorimo o samim prijavama, zvanično su završene do ponedeljka, su trajale 11. jula. Ono što sada sledi do samog takmičenja, također postoji mogućnost da se još neko prijavi. Tako je. Zatvorili smo prijave nekih 5 dana ranije da bi mogli da se organizujemo što se tiče obroka, što se tiče majice i svega ostalog, da znamo tačan broj takmičara. Prijave su zatvorene, ali i dalje će takmičari moći da se prijavljaju do samog dana takmičenja i na sam dan takmičenja, ali nažalost bit će uskraćeni za majicu i obrok jer ne možemo da znamo tačno koliki će broj takmičara dođe. Mi očekujemo tu negde oko 80-ak takmičara i takmičarka. I ono što se zanima kada govorimo o bilo kakvom takmičenju jesu i nagrade. Šta je to što je pripremljeno? Što se tiče nagrada, svaka kategorija će biti različita. Prvi put smo sad organizovali u elitnoj kategoriji da su u pitanju novčane nagrade. Nagradni fond tu je do nekih 500 evra, što ide od kotizacije, od sponzora i od svih tih par koji se skupe na samom takmičenju. U elitnoj kategoriji muškarci koji zauzmu prvo mesto, muškarac koji zauzmu prvo mesto nosi 150 evra, drugo mesto 100 evra, treće 50. U ženskoj kategoriji, u elitnoj kategoriji prvo mesto je 100 evra, drugo 50 i treće mesto je 25 evra. Tako da i nadamo se da će to da privuče još više takmičara. Što se tiče ostalih kategorija, tu su medalje. Ono što je također predviđeno u okviru dešavanja na rumskom bazenu tokom sezone, najavljen je i trening, da kažemo, funkcionalnog fitnessa upravo u izvođenju članova Iron Fit kluba. Ovo se još nije održalo na bazenu, ali također u planu je svakog vikenda, ako se ne varam, subote u pitanju od 17 časova. Tako je, da. Pa u saradnji sa Savez sporta opštine Ruma i želja našeg direktora Dobrice da se treninzi organizuju na bazenu kako bi se upotpunio taj program tokom leta. Mi smo pristali na to, naravno. Treninge treba da održavamo svake subote od 17 časova. To ćemo organizovati odmah prvi vikend posle samog takmičenja. Napravit ćemo prijave preko Facebooka, preko mobilnih telefona, kako god da se ljudi prijave ko bude želeo tokom čitave nedelje da se prijavljuju za taj subotnji trening, da vidimo otprilike koliko će ljudi da se prijavi da dođe. Trening će biti otvoren za sve, bez ikakvog plaćanja, znači bit će potpuno besplatno.
nikakvog opterećenja neće biti, vežba će biti sa sopstvenom težinom. 2 do 3 momka ili devojke će da pokazuju šta će od vežbi da se izvodi tog dana, a 2-3 trenera će da šetaju između njih i da ih ispravljaju ukoliko nešto ne izvode kako treba. Rekli ste prijave. Da li je neophodno da se prijave kako bi učestvovali ili može slobodno da se samo priključe? Znači, nije neophodno da se vežbači prijave pred sam trening, ali bi bilo najbolje ako mogu da se prijave malo ranije, čisto da mi možemo da se organizujemo zbog broja ljudi. Ukoliko se neko ne prijave, tog dana bude nas video tamo na platovu, kako izvodimo trening, svakako može da nas se pridruži i da vežba sa nama. Mi se svakako vidimo 16. jula na platovu bazena Borkovac u Rumi. Čuli ste, dakle, 16. jula, početak je 9 časova. U nastavku emisije slede i reklame.